Promenljive vremenske prilike bit će najvažnija karakteristika nekoliko predstojećih dana. Sutra, u petak 27. oktobra, jutro će biti hladno sa slabim prizemnim mrazom i maglom. Tokom dana bit će toplije, prepodne sunčano, posle podne na oblačenje, uveče i noću kiša. Vetar će biti slab i umeren, zapadni i jugozapadni. Najniža temperatura sutra od 3 do 10, najviša dnevna od 20 do čak 23 stepena. Za subotu je najavljeno hladnije jutro, prepodne pretežno oblačno, mestimično kiša, na visokim planinama provejavaće snijeg, a posle podne će biti suvo vreme uz postepeno razvedravanje. Vetar će biti slab i umeren, severozapadni. Najniža temperatura od 6 do 10, najviša dnevna u subotu od 12 do 15 stepeni. U nedelju će prema prognozi biti pretežno sunčano i toplije vreme, uveče i noću doći će do oblačenja s kišom. Vetar će biti slab i umeren jugozapadni i zapadni, noću umeren i jak severozapadni. Najniža temperatura od 2 do 8, najviša dnevna od 15 do 18 stepeni.